Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dan. Propali pregovori o izmjenama izbornog zakona. Dodik poručio Varheliju da zaključci Narodne skupštine ne izlazi iz okvira Ustava BiH, VSD se još nije usaglasio. Slučaj Dženan Memić, odbrana nije željela ispitivati Muriza Memića. U Srpskoj produžen rad ugostiteljskih objekata do 2 ujutru. Sindikat veće plate za zaposlene u medijima. Vrijeme sutra pretežno oblačno i hladno. Nastavka razgovora o izbornom zakonu neće biti, jer su međunarodni posrednici u pregovorima o izmjenama izbornog zakona BiH Matthew Palmer i Angelina Eichhorst otkazali dolazak u Sarajevo, najavljen za ovu nedjelju. Iz ambasade Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država poslato je saopštenje u kojem se navodi da obnovljeni napori da posredovanju u pregovorima pred kraj godine ne bi urodili plodom i da će dati rezultate tek onda kada stranke budu zajedno iskreno radile na pronalasku rješenja. Dodaju da se nakon neprihvatljive eskalacije od 10. decembra iz Narodne skupštine Republike Srpske politička kriza produbljuje. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je Evropskom komisaru za proširenje Oliveru Varheliju da zaključci koje je usvojila Narodna skupština Srpske 10. decembra ne izlaze iz okvira ni Ustava BiH ni Dejtonskog mirovnog sporazuma. Republika Srpska ostaje privržena miru, dijalogu i Ustavu Bosne i Hercegovine i očekuje da će sva otvorena pitanja u BiH biti rješavana dogovorom legalno izabranih političkih predstavnika sva tri naroda. To je saopšteno iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. A članovi Visokog sudskog i tužilačkog savjeta pokušavaju dva dana da usaglase saopštenje o zaključcima Narodne skupštine Srpske kojima je planirano suspendovanje zakona o VSTS-u i formiranje ovog pravosudnog tijela na nivou Republike Srpske. Ovaj Visoki sudski i tužilački savjet BiH što sada funkcioniše neće imati nikakvu nadležnost u Republici Srpskoj. Zna se ko donosi zakone, a to nije VSTS, rekao je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i istakao da oni mogu raspravljati o čemu hoće, ali da će Republika Srpska sama ući u taj proces. Mi ćemo formirati savjet, Visoki sudski i tužilački savjet Republike Srpske, to smo imali ranije. I da je ovaj gore što sada funkcioniše neće imati nikakvu nadležnost nad Republikom Srpskom. Predsjedniče, ako može... Mi plaćamo taj sistem, ne plaćaju oni. Mi iz budžeta izdvajamo novac da plaćamo sudije i tužioce. Ne plaćaju oni. Ja i ne tražim da politički sudiše na to, ali mora se odgovarati Republike Srpskoj. Ako se Republika Srpska daje novac, kao što oni kažu danas nama, eto MMF daje novac, vi morate ispuniti neke političke uslove. A šta je ovo ovdje? Mi dajemo, koliko dajemo za pravosuđe u Republike Srpskoj i nemamo ništa toga. Imamo izopštene ljude koji nemaju odgovornost prema Republike Srpskoj. Ne smiju da proganjaju kriminalce i čekaju samo strance kad će doći da im kažu šta oni treba da radi. Tako pravosuđe nam ne treba. Savjetnik srpskog člana predsjedništva BiH i bivši predsjednik VSTS-a Milan Tegeltije ističe da Visoki sudski i tužilački savjet nema nadležnosti da raspravlja o zaključku Narodne skupštine Republike Srpske koji se odnosi na ustavno-politička pitanja, odnosno pitanja Ustava BiH. VSTS može da razmatra i daje mišljenje samo u pogledu zakona, a ne ustava, kojima se tehnički uređuje rad pravosuđa. Nikako ne može da razmatra ustavno-političke akte zakonodavnog organa, u ovom slučaju Narodne skupštine Republike Srpske, koji se bave ustavnim osnovom uspostavljanja zajedničkih institucija, u ovom slučaju VSTS-a. To je direktno izlaženje izvan okvira nadležnosti VSTS-a i bavljenje klasičnom politikom. Upuštajući se u tako nešto, VSTS je pružio samo dodatni dokaz ispravnosti odluke Narodne skupštine Republike Srpske o povlačenju saglasnosti za formiranje VSTS-a. Članovi VSTS-a ni drugi dan zasjedanja nisu saglasili zajedničko saopštenje o zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske kojima je planirano suspendovanje zakona o VSTS-u i formiranje ovog pravosudnog tijela za imenovanje sudija i tužilaca na nivou Srpske. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH Halil Lagumdžija danas je rekao da će to možda pokušati usaglasiti sutra. Specijalni savjetnik američkog državnog sekretara Derek Chollet objavio je da je srpskom članu predsjedništva BiH i lideru SNSD-a Miloradu Dodiku u telefonskom razgovoru prenio ozbiljno upozorenje Vašingtona. Danas sam u razgovoru sa Miloradom Dodikom naglasio da su neprihvatljivi koraci vladajuće koalicije u Republici Srpskoj da podriva institucije Bosne i Hercegovine. Korupcija i antidejtonsko djelovanje imaće posljedice. Mora doći do povratka dijalogu unutar institucija BiH, napisao je Chollet na Twitteru. On je ranije naveo da
će vjerovatno doći do šestomjesečnog čekanja prije nego što odluke Narodne skupštine stupe na snagu, ali da bi eventualno glasanje o njima moglo započeti otkucavanje sata prema mogućem povratku sukoba, što bi predstavljalo značajan korak ka secesiji. I portparol Ministarstva spoljnih poslova Njemačke, Christopher Burger, govorio je o planovima njemačke diplomatije i ministra Annalen Baerbock o eventualnom uvođenju sankcija za Dodika i vlasti u Republici Srpskoj. Njemačka predlaže ekonomsku izolaciju Srpske i preraspodjelu fondova Europske unije za Bosnu i Hercegovinu. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine uhapsili su danas 8 osoba zbog sumnje da su počinili ratne zločine na području Mostara i Nevesinja, saopšteno je iz SIPE. U saopštenju se navodi da se akcija provodi na području Nevesinja, Gacka, Trebinja, Banja Luke i Sarajeva zbog sumnje da su tokom 1992. godine na području Nevesinje Mostara počinjeni zločini protiv čovječnosti. Kako prenose pojedini mediji, uhapšeni su Kandić S i Kandić M iz Gacka, iz Nevesinja policijski službenik Aćimović D. U toku akcije uhapšeni su još Zdravko Kandić, Dragan Đurđić, Milan Trifković, Dragan Ivanišević i Mladen Kandić. Boračka organizacija Republike Srpske je poručila da je i ovo hapšenje samo jedan u nizu pokazatelja dvostrukih aršina u radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Postupajući po nalogu tužitelja iz posebnog odjela za ratne zločine, policijski djelatnici SIPE u više gradova izvršili su lišenje slobode 8 osumnjičenih osoba. Navedeni osumnjičeni nekadašnji su zapovjednici i pripadnici Vojske Republike Srpske, a osumnjičeni su za zločine nad stanovništvom bošnjačke nacionalnosti sa područja Nevesinja. Zločine se odnose na ubojstvo oko 100 osoba bošnjačke nacionalnosti na lokaciji u mjestu Zijemlje, među kojima više desetina žena, osoba starije životne dobi, kao i veći broj djece, među kojima i djece starosti od 15 dana do 2 godine života. Posmrtni ostaci 49 osoba su pronađeni, dok se za posmrtnim ostacima 47 žrtava još uvijek traga. U okviru rada na predmetu, tužiteljstvo BiH ostvarilo je dobru intenzivnu suradnju sa SIPA BiH i obavještajno sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti predati postupajućem tužitelju, koji će ih ispitati i donijeti odluku o daljim aktivnostima. Okružni sud u Banja Luci prihvatio je sporazum o priznanju krivice koji su zaključili Republičko javno tužilaštvo i optuženi sudija Nebojša Pejović. Pejović je nakon priznanja krivice prihvatio i kaznu od godinu dana i novčanu kaznu od 40.000 maraka, a izrečena mu je mjera zabrane obavljanja posla sudije u trajanju od 5 godina. Tužilaštvo Republike Srpske je u avgustu ove godine podiglo optužnicu protiv Pejovića jer je 31. decembra 2019. kao sudija u izvršnom postupku pred Osnovnim sudom u Banja Luci na ročištu zbog prodaje nekretnina, spriječio 4 ponuđača da učestvuju u javnom nadmetanju o prodaji nekretnina kako bi ponuđaču, advokatu Stojanu Vukajloviću, omogućio sticanje koristi. U sudu Bosne i Hercegovine danas je nastavljeno suđenje Zijadu Mutapu, Alisi Muta Pramić, Hasanu Dupovcu, Josipu Bariću i Muameru Ožegoviću nakon pauze od 2 mjeseca u predmetu Dženan Memić. Posljednje suđenje bilo je 14. oktobra kada je kao prvi svjedok tužilaštva ispitan Muriz Memić, otac ubijenog mladića, čija smrt nije rasvjetljena skoro 6 godina. Na prošlom ročištu Memića je ispitalo tužilaštvo, a danas su ga uporedo trebali ispitivati i odbrane optuženih. Međutim, nijedna odbrana od svih 5 nije imala pitanja za Memića. Advokati optuženih u slučaju Dženan Memić nisu željeli postavljati pitanja svedoku optužbe Murizu Memiću, ocu stradalog Dženana. Kao razlog zašto su tako odlučili, istakli su to da se Murizovi navodi ne odnose na optužnicu. Najavili su da će to biti slučaj i kod većine drugih svedoka. Nakon ročišta, Muriz Memić je izjavio da su očekivali da odbrana neće imati pitanja. Na prošlom ročištu bilo je neki bombastični najava kako će oni mene ispitivati, imaju 1000 pitanja za mene. Ali evo vidimo kakvi su ti advokati i koliko izgleda, koliko su slabo pročitali optužnicu da kažu da nemaju za mene pitanja, odnosno na Zijada Mutapa, na Hasana Dupovca, na Alisu. Ali evo što kažem, mi smo ovo očekivali. Danas što mi je zasmetalo, što je bilo licemjerno, ovi advokati koji me nikad nisu do sada pozdravili, danas me i pozdravljaju i čak izjavljuju saučešće. Znači, to je licemjerno, ne moraju me dalje pozdravljati jer oni su svi napisali neko pismo protiv IFET-a, znači nemaju se oni šta sa mnom pozdraviti. Memić kaže i da su dokazi neoborivi. Danas da smo postavili 1000 pitanja, nema pitanja na koje ja ne mogu dati odgovor. Jer to sve pitanja iz dokaza. Te dokaze ima tužilaštvo Bosne i Hercegovine, znači nek se oni igraju, ali ovaj postupak nije za igru. Ovo će trajati, ja znam, i oni će da sve pokušati načine da ovo obore, ali neće im to poći za rukom.
Komentarišući to što odbrane optuženih nisu imale pitanja, advokat Ifet Feraget naglašava da kada ispitate svjedoka koji je 100% stabilan i može nanijeti štetu klijentu, onda je racionalna odluka da nemate pitanja za njega. Stava je da bi bilo logično da su odbrane ovu i najavile. Bilo je pokušaja, a o tome ćemo obavijestiti tužilaštvo, od pojedinih odbrana da opstruišu ovaj postupak na način što je najavljeno da će Murizu Memiću biti saopšteno da je slagao da mu je sin ubijen kako bi uništavao integritet pravosudnih institucija. Tako da je očigledno, ja sam i nakon toga rekao Murizu Memiću, to je dodatna potvrda da nećeš biti ispitivan, ali očigledno pokušaj nekih od odbrana da opstruišu postupak i da isprovociraju gospodina Memića. O tome ćemo danas obavijestiti tužilaštvo. Naredno ročište biće održano 23. decembra, kada će svjedočiti Arijana Memić te Nedžad Hrvat i Velibor Ristivojević. Savjet ministara Bosne i Hercegovine dao je saglasnost Ministarstvu civilnih poslova za iskazivanje interesa za priključenje BH sistemu EU digitalnih COVID potvrda. Cilj je da izdate COVID potvrde budu međunarodno priznate kako bi se omogućilo građanima iz Bosne i Hercegovine da nesmetano putuju po zemljama Evrope i svijeta, naveli su u Savjetu ministara. Savjet ministara utvrdio je i prijedlog amandmana broj 2 na ugovor o finansiranju zaključen između Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i Evropske investicione banke projekat bolnica u Srpskoj, kojim je odobreno 15 miliona evra. Amandmanom se kao krajnji datum povlačenja sredstava definiše 31. decembar 2023. godine, saopšteno je iz Savjeta ministara. Radno vrijeme ugostiteljskih objekata u Republici Srpskoj produženo je do 2 časa ujutru, odlučio je to Republički štab za vanredne situacije. Ovu mjeru ranije je najavio ministar zdravlja Alen Šeranić. S druge strane, direktor Univerzitetskog kliničkog centra Vlado Đajić kaže da bi u ugostiteljske objekte u Srpskoj trebalo uvesti COVID propusnice. Republički štab za vanredne situacije udovoljio je zahtjevu ugostitelja u Republici Srpskoj da im se produži radno vrijeme za predstojeće praznike. Radno vrijeme lokala i restorana koje je bilo do ponoći produženo je do 2 časa ujutru, a sve dosadašnje mjere produžene su do 31. decembra. Ministar Alen Šeranić ranije je najavio da bi mjera produženja radnog vremena mogla biti donesena zbog smirivanja pandemije. Ono što su olakšavajuće okolnosti u smislu donošenja određenih, da tako kažem, preporuka predstavlja svakako trend pada broja lica koja su zaražena u Republici Srpskoj u posljednje 4 sedmice, kao i trend pada lica koja su oboljele, koja se nalaze u bolnicama. Ako se ne varam, danas je taj broj negdje ispod 450-446 lica koja se nalaze na tretmanu u bolnicama. Odgovarajući na pitanje da li podržava produženje radnog vremena ugostiteljskih objekata, direktor Univerzitetskog kliničkog centra Srpske Vlado Đajić kaže da je njegov stav da bi ulazak u ugostiteljske objekte trebalo da bude dozvoljen samo uz COVID propusnice. Ono što moj apel je da nikad ne zatvaramo ugostiteljske objekte, ali da puštamo samo one koji su vakcinisani ili koji su preboljeli koronu, onda ne krade ako treba i čitavu noć, ali moraju biti vakcinisani. To je moj apel svima, da se vakcinišu i da onda se normalno kreće. Znači, imamo veliki broj osoba svugdje u svijetu koji su vakcinišani i to redovno prva, druga, treća doza i minimalni broj je tih pacijenata koji obolijevaju ili obolijevaju neke teže kliničke slike, a naročito gotovo beznačajne broj koji umiru. Znači, vakcinacija, onda normalan život. Republika Srpska još uvijek nije nabavila Pfizer lijekove protiv koronavirusa. Ukoliko ekspertski tim koji se bavi preporukama za liječenje utvrdi da je to potrebno, medikamenti će biti nabavljeni, poručuje Šeranić. Svakako, mi smo pratili cijeli ovaj tok ovoga što se radilo po tom pitanju, shodno dvije kompanije koje su nudile taj lijek i uključeni smo svakako u razgovori i prepisku sa Europskom komisijom koja također u jednom objedinjenoj nabavci nabavlja taj lijek. Mi smo nekoliko navrata tražili i dobili određene informacije od našeg stručnog tima, ekspertskog tima koji se bavi preporukama za liječenje. Ono što morate da znate svakako je da se radi o lijeku tabletarne forme koji se daje u prvih 5 dana u slučaju zaražavanja nakon potvrđivanja testa, što znači da bi se taj lijek najvjerojatnije koristio onda u populaciji, ne bi bio za bolničku upotrebu, jer tada čovjek ako nema one simptome koje ga vode u bolnicu, zbog toga može da koristi i u samoj populaciji. Isto tako smo sad zainteresovani za ove nove lijekove, ne želim da licitiram sa imenima, i u pregovorima smo i sa našim ministarstvom i ministarstvom civilnih poslova, isto smo u pregovorima i sa Ministarstvom zdravlja Srbije, koji su uvijek bili uz nas,
i ako stignu i te određene količine u Srbiju, imamo nekih obećanja da će nam lijekove dostaviti ovdje u naše zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj. Tokom posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini preminulo je 27 osoba kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa, 9 iz Srpske i 18 iz Federacije BiH. Prijavljeno je 675 novozaraženih koronavirusom, od tog broja 204 u Srpskoj, 439 u Federaciji i 32 u Brčko distriktu. Vlada Republike Srpske prihvatila je danas na 150. sjednici u Banja Luci informaciju o izrađenoj studiji ekonomske opravdanosti za izgradnju i opremanje objekata nove bolnice Trebinje, saopšteno je iz Biroa za odnose s javnošću. Vlada je dala i saglasnost Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite na plan utroška sredstava za ovu godinu u iznosu od 3.778.340 maraka. Sredstva se raspoređuju na bolnicu Srbije u Istočnom Sarajevu 851.710 maraka, specijalnu bolnicu Mlječanica u Kozarskoj Dubici 89.950 maraka, Zavodu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović 1.400.000 maraka, bolnici Trebinje 376.320, bolnici u Prijedoru 556.220 maraka i bolnici Foča 504.140 maraka, navodi se u saopštenju. U Banja Luku je danas stigla vrijedna donacija zaštitnih odijela za potrebe zdravstvenih ustanova. Riječ je o 217.050 zaštitnih sterilnih hirurških odijela vrijednosti 1.372.344 evra koje su donirale kineska kompanija Delmen Forward i Kinesko-evropska agencija za ekonomsku i tehničku saradnju Sitek. Primopredaji donacije u skladištu kompanije Krajina Group prisustvovali su ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šarnić i ministar saobraćaja i veza Nedelj Kočorić. Zahvaljujući vrijednoj donaciji kineskih kompanija, zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj dobit će neophodna zaštitna sterilna hirurška odijela čija je vrijednost 1,3 miliona evra. Napominjem da su ovo odijela koja se koriste u okviru lične preventivne zaštite sa pacijentima koji su oboljeli od COVID-a, ali da su to također odijela koje se mogu koristiti u redovnim hirurškim ili drugim dijagnostičkim procesima koji se obavljaju u javnim zdravstvenim ustanovama. Što se tiče same donacije, ona je raspodijeljena na 16 zdravstvenih ustanova, uglavnom onih koji se bave tretmanom bolničkih pacijenata. Naravno, imamo tu i Zavod za stomatologiju koji iskazuje određene potrebe po ovom pitanju svakako, tako da će shodno odluci štaba, a zatim odluci vlade, navedena količina ovih odjela biti raspoređena prema tim javnim zdravstvenim ustanovama. I želim da kažem da je ovo samo jedan od događaja koji potvrđuje iskrenu saradnju Narodne Republike Kine i Republike Srpske. Ova donacija svakako da ima i humanitarni značaj, ali će puno značiti našim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Kineski partneri koji nesebično pomažu tokom globalne borbe protiv epidemije kažu da im je čast što su mogli dati svoj doprinos u očuvanju zdravlja ljudi. Velika čast i zadovoljstvo je također učestvovati na pomaganju prilikom donacije ove količine medicinske opreme za prevenciju protiv COVID-a. Također želimo mnogo da zahvalimo gospodinu ministru Šereniću i ministru Čoviću na velikoj podršci prilikom organizacije ove donacije. Danas također želimo i da predstavimo jedan vid naše velike prijateljske saradnje između Republike Srpske i Kine. Jednokratna odijela biće raspoređena u 15 javnih zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj i to u Univerzitetskom kliničkom centru, Zavodu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović, bolnici za hroničnu psihijatriju Modrića, Zavodu za stomatologiju i bolnici Sveti Vračevi Bijeljina. Oprema će biti dostavljena i bolnicama u Gradišci, Doboju, Zvorniku, Istočnom Sarajevu, Nevesinju, Prijedoru, Trebinju, Foči, specijalnoj bolnici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Mlječanica i specijalnoj bolnici za psihijatriju Sokolac. Uslovi rada zaposlenih u medijima i grafičkoj djelatnosti i dalje su teški, a plate mizerne i vrijeme je da se to promijeni. Poručeno je na konferenciji za novinare o dostojanstvenom i plaćenom radu za zaposlene u ovim oblastima i navedeno da je prvi korak ka tom cilju potpisivanje kolektivnih ugovora. Plate radnika zaposlenih u medijima i grafičkoj djelatnosti moraju se povećavati, a prvi korak ka tome cilju jeste potpisivanje kolektivnih ugovora, rekao je predsjednik ovoga sindikata Nikola Šobat. Usvajanje izmjena zakona o radu na posljednjoj sjednici parlamenta Srpske stvorit će određene uslove na planu kolektivnog pregovaranja i isplate plata, kaže on. Mislim da
smo na dobrom putu, naročito sa jučerašnjom na Skupštini Republike Srpske usvajanje izmjene zakona o radu, što će stvoriti određene uslove ka kolektivnom pregovaranju i isplatu plata gdje će biti definisane kroz kolektivne ugovore, što je određena norma Ustavom Republike Srpske definisana. Mi smo, mislim, po nekom prosjeku daleko ispod republičkog prosjeka, što je naročito zabrinjavajuće u zaposlenih u medijima, je jako niska plata za visoku stručnu spremu i za odgovornost posla koji ipak vi obavljate u toj djelatnosti. Mediji znatno više izvještavaju o unapređenju položaja drugih društvenih kategorija, a najmanje o sebi, i takvu praksu treba promijeniti, poručuju iz sindikata. Novi zakon, nove odredbe, novi obračun plata su svakako jedan korak naprijed, ne velik, nije nešto to sad ništa revolucionarno, ali nadamo se da smo uhvatili neki pravac koji će nam u nekoj bližoj budućnosti zaista donijeti nekakav kvalitetniji život uz izuzetno teške poslove koje radimo. Sindikat medija i grafičara okuplja 17 sindikalnih organizacija i oko 3.500 zaposlenih prema podacima iz 2020. godine. Prosječna plata radnika u medijima 860 maraka, a u grafičkoj djelatnosti oko 760 maraka. Talasu štrajkova i protesta u BiH u vrijeme usvajanja budžeta za sljedeću godinu pridružuju se i članovi sindikata korisnika budžeta Hercegovačko-neretvanskog kantona. Oni su danas u svim srednjim školama održali jednočasovni štrajk upozorenja. Štrajk upozorenja održali su i službenici zaposleni u javnoj upravi, sudstvu, policiji. Zahtjevi sindikata su povećanje plata u skladu sa povećanjem troškova života, raspisivanje konkursa na neodređeno i isplata tužbi. Prošli mjesec najavljen, danas i održan. Članovi sindikata korisnika budžeta Hercegovačko-neretvanskog kantona održali su jednočasovni štrajk upozorenja. Iako je vlada ovog kantona obećala da će pregovori o povećanju plata biti održani početkom mjeseca, to se ipak nije dogodilo. Također, vlada je obećala i tendere na određeno vrijeme, do sredine decembra, ali se ništa od obećanog nije ispunilo. Oglušili su se i na dopise koji su poslani na njihove adrese. U skladu sa ovim povećanjem standarda života i divljanjem cijena, mi smo tražili, znači, povećanje i plaća. Međutim, evo, od strane vlade za sada još uvijek nisu spremni na takvo što. Milić je još jednom ponovio kako neće odustati od onoga što im je dozvoljeno, kao što su protesti i generalni štrajk. Mi smo tražili 15%. Govorimo o školstvu ili o čemu? Svi, znači, danas će se održati štrajk upozorenja u srednjim školama po hrvatskom i bosanskom nastavnom planu i programu, zatim u državnih službenika i namještenika, zatim u sudstvu i u policiji. Znači, u školama će biti štrajk upozorenja 7. sat prve i druge smjene, a policija, sudstvo, državni službenici i namještenici će održati od 12 do 13 sati u svojim prostorijama. Reagovala je i vlada Hercegovačkog kantona. Poručuju da su sa svim sindikatima do sada potpisali najmanje dva kolektivna ugovora i da sve odredbe tih ugovora redovno i bez ikakvih problema ispunjavaju. Na sve ono što se kroz ova dva kolektivna ugovora napravilo, da je došlo do određenih povećanja, toga su kolege u sindikatima također svjesni, oni to jako dobro znaju, i stoga ponavljam u ovom uvodnom dijelu, dakle, još jednom da smo, evo, iznenađeni, jer od onoga što smo dogovorili na tom sastanku koji je po nama bio vrlo konstruktivan, korektan i na kojem smo usuglasili stavove, od pet tema o kojima smo razgovarali, mi smo ispunili, čini mi se, svaku. Budući da imamo još prostora do kraja ove godine, nitko ne isključuje da će doći do susreta i razgovora i na temu mogućnosti povećanja plaća. Ukoliko današnji štrajk upozorenja ne bude dao očekivane rezultate, i sindikata najavljuju i generalni štrajk, uključujući i potpunu obustavu rada u javnim ustanovama, odnosno u osnovnim i srednjim školama, ustanovama kulture i nauke, Ministarstvu unutrašnjih poslova, javnim komunalnim preduzećima i javnim ustanovama zdravstva. Stanje bezbjednosti u novembru na području policijske uprave Prijedor bilo je zadovoljavajuće. Saopšteno je to na redovnoj preskonferenciji ove uprave. Uspješno su, kažu, obezbeđeni svi javni skupovi u novembru, a koji su bili vezani za prijevremene izbore u Prijedoru. Načelnik policijske uprave Prijedor je naglasio da je sam izborni dan protekao bez incidenata, te da je na očuvanju bezbjednosti bilo angažovano preko 200 policijskih službenika. Na području policijske uprave Prijedor evidentirano je 68 krivičnih djela, što je za 20% manje nego u novembru prošle godine.
Evidentirano je 68 krivičnih djela, od čega 23 po nepoznatom izvršiocu ili negdje 33% od ukupno evidentiranih krivičnih djela. Procenat rasvijeljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu je jako visok, 78%, dok je ukupna rasvijeljenost 92%. U mjesecu novembru evidentirano je 8 krivičnih djela teških krađa, što je 33% manje nego u uporednom periodu mjeseca novembra 2020. godine. Od početka godine ukupno je evidentirano, znači za 11 mjeseci, 90 krivičnih djela teške krađe, a procenat rasvjetljenosti ove vrste krivičnih djela je 63%. Rasvjetljeno je 14 krivičnih djela teške krađe iz prethodnog perioda, a materijalna šteta u 2021. godini se cijeni na oko 258.000 konvertibilnih maraka. Iz oblasti privrednog kriminaliteta evidentirano 7 krivičnih djela i da pričinjena materijalna šteta iznosi preko 242.000 maraka, koliko iznosi i protivpravno stečena imovinska korist. U odnosu na broj ukupno evidentiranih krivičnih djela, 52 krivična djela se odnosi na opšti kriminalitet, 4 krivična djela na zloupotrebu opojnih droga, 7 krivičnih djela privrednog kriminaliteta i 5 krivičnih djela koje se odnosi na bezbjednost saobraćaja. Po nepoznatom izvršiocu izvršeno je 23 krivična djela ili 33,8% u odnosu na broj evidentiranih, dok je rasvjetljeno ukupno 18 krivičnih djela ili 78,3%. Ukupna rasvjetljenost se kreće do 92,6%. Nadležnom tužilaštvu podneseno je ukupno 63 izvještaja protiv 65 lica zbog postojanja osnova sumnja da su učinili određena krivična djela. U strukturi krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta najviše su zastupljena krivična djela protiv imovine, kojih je evidentirano 33 takva slučaja, zatim 3 krivična djela protiv života i tijela, kao i druga krivična djela koja spada u ovu oblast. Iz policijske uprave Prijedor podsjetili su da je u toku akcija Budi oprezan, oružje nije igračka, čiji je cilj sprečavanje i sankcionisanje nezakonite upotrebe vatrenog oružja, te kampanja Petarde nisu igračka. Iz ove uprave svim građanima su upućene čestitke povodom predstojećih praznika. Nakon Bosanskog Grahova i Petrovca akcija kompanije MTEL Niste sami, imate prijatelje nastavljena je u Drvaru. Najavljuju da se na ovom ne zaustavljaju i nastavljaju da doniraju, pomažu i obilaze opštine kojima je pomoć neophodna. Kompanija MTEL u nastavku svoje akcije Niste sami, imate prijatelje u sklopu koje pomaže srpske povratnike u Federaciji BiH donirala je Crvenom krstu u Drvaru 100 paketa hrane i higijene za najugroženije. Dragan Dejanović, jedan je od Drvačana koji je dobio pomoć, te ističe da je život Srba izuzetno težak. Svaka donacija dobro nam dođe, pošto ja više nisam radno sposoban, dobro će doći. Iz Drvara su izrazili zadovoljstvo i zahvalnost kompaniji MTEL, koja je svoju društvenu odgovornost mnogo puta već dokazala kada je riječ o ovoj opštini. Sada smo u prilici da uručimo prehrambene i higijenske pakete porodicama koje su u stanju potrebe. Nažalost, opština Drvar je jedna od rijetkih opština na području Bosne i Hercegovine koja nema formiran centar za socijalni rad, a na terenu, nažalost, imamo veliki broj slučajeva koji su u stanju socijalne potrebe i evo ovu akciju, zahvaljujući kompaniji MTEL i našem Crvenom krstu, realizujemo u ovoj godini. Ovo nije jedini vid saradnje sa MTEL-om. Vrlo često nam izlazite u susret kada je humanitarni broj u pitanju i naše humanitarne akcije, također sa zahvalnosti za to. Iz MTEL-a su poručili da im je namjera da budu tu svaki put kad ljudima u opštinama Bosanski Petrovac, Drvar, Glamoč i Bosansko Grahovo nešto zatreba. Bilo da je to ogrev, bilo da je to krov na kući, bilo da je to igralište za školu, šta god njima bude trebalo, mi ćemo kao socijalno odgovorna kompanija doći i pomoći. Ovo je samo početak i nažalost smrzavaćete se sa nama u narednim danima jer ćemo mi sve vreme biti na terenu i pomagati ovim ljudima onda kada institucije to neće ili ne mogu. Danas smo u Drvaru, prvi put u ime ove akcije, sada, znači vratit ćemo se uskoro ponovo.
imali smo molbu od Crvenog krsta za 100 socijalno ugroženih porodica da im pomognemo u onim osnovnim higijenskim sredstvima i sa paketima, znači, obroka. To smo danas dopremili, tako da vratit ćemo se ponovo i nastavljamo našu akciju Niste sami, imate prijatelje. Do sada je MTEL donirao pomoć povratnicima u Bosanskom Grahovu i Petrovcu, te iz ove kompanije poručuju da nastavljaju da doniraju, pomažu i obilaze opštine kojima je pomoć neophodna. Učenici Srednje muzičke škole Vasili Rakanović i Đorđe Gligić održali su veče gitare u galeriji Sreten Stojanović u Prijedoru. Rakanović je svirao Baha, Pujola je Williamsa, Gligić Bariosa i Legnanija. Gost večeri bila je Milica Đorđević sa violinom, također učenica Srednje muzičke škole Savo Balaban iz Prijedora. Pa nastupao sam mnogo puta. Prvi koncert ovog tipa da sviram veći broj kompozicija, širi malo program, tako da značim ovaj koncert po ovoj stvari neki poteze dalje, tako da uglavnom ovo je sad neki prvi koncert, dalje ćemo vidjeti. Profesorica Sunčica Trkulja Šušnjar ističe da su uprkos koroni u muzičkoj školi uspjeli da organizuju kvalitetnu nastavu, kao i dva puta mjesečno koncerte učenika svih odsjeka u prostorijama škole. Iako je korona, mi smo imali priliku evo, da ipak održimo nastavu normalno. Nadamo se iskreno da više nećemo morati da radimo online, jer to zaista za umjetnost i ovo čime se mi bavimo apsolutno nema smisla. Uspjeli smo da održimo i koncerte na nivou škole, znači svake druge srijede u prostorijama škole održava se koncert učenika svih odsjeka. Bilo je baš teško s obzirom da je ta online nastava sve poremetila te dvije godine dok smo morali da slušamo tu nastavu online i onda je dosta preko tih i nama i učenicima i nastavnicima je bilo baš teško da se sporazumimo, ali nekako smo eto došli, sad nam je ova godina, hvala Bogu, normalno idemo, tako da sad je puno bolje. Trkulja Šušnjar je za 22. decembar najavila polugodišnji koncert učenika svih odsjeka Srednje muzičke škole koji će biti održan u pozorištu u Prijedoru. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno vrijeme u većini krajeva, tokom noći slaba kiša, u planinama slab snijeg. Sutra promjenjivo oblačno sa temperaturom do 7 stepeni Celzijusa. U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno oblačno i hladno, na jugu vedro, tokom dana promjenjivo oblačno, prema večeri ponovo na oblačenje, u noći na subotu mjestimično sa padavinama. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 2 do 7, dok će sutra također biti od 2 do 7, na jugu do 9 stepeni. U subotu jutro umjereno do pretežno oblačno i hladnije. U centralnom pojasu oblačnije i mjestimično uz susnježicu i snijeg. Tokom dana u većini predjela promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Temperatura vazduha od 0 do 5 stepeni. U nedjelju ujutru hladno sa mrazem, tokom dana sunčano uz promjenjivu oblačnost, hladno i suvo. Temperatura vazduha od 2 do 7 stepeni. U ponedjeljak ujutru umjereno oblačno i hladno sa mrazem, tokom dana na jugu i zapadu sa sunčanim intervalima, dok u centralnim krajevima oblačnije uz moguću pojavu snijega. Temperatura vazduha od 2 do 7 stepeni Celzijusovih. Još jednom pregled vijesti dana. Propali pregovori o izmjenama izbornog zakona. Dodik poručio Varheliju da zaključci Narodne skupštine ne izlazi iz okvira Ustava BiH, VSD se još nije usaglasio. Slučaj Dženan Memić, odbrana nije željela ispitivati Muriza Memića. U Srpskoj produžen rad ugostiteljskih objekata do 2 ujutru. Sindikat veće plate za zaposlene u medijima. Vrijeme, sutra pretežno oblačno i hladno. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Stav od 21 čas. Novosti su odmah nakon te emisije. Prijatno večer.